Pa znate kako, prošle godine udio ruskog tržišta u našem turističkom prometu je bio 12%, a udio ukrajinskoj 9% u broju noćenja. To znači da sa ta dva tržišta smo imali nekih 21% ukupnog ukupnih noćenja u Crnoj Gori. To je svakako jedan značajan dio, ali treba sačekati. Mi apsolutno radimo sve što je u našoj moći da trenutno pojačamo promociju i nacionalne turističke organizacije i svih aktera u turističkoj privredi na određena alternativna tržišta. Ovde prije svega mislim na tržište centralne Evrope, na tržište Skandinavije i na tržište zapadne Evrope, kako bismo nadomestili mogući manjak sa ovih tržišta. Apsolutno se nadamo da ćemo u tome da uspijemo, tako da ja očekujem da će i ova godina biti, kao što smo i prošle godine uspjeli da u jednim vrlo neizvesnim okolnostima ipak oporavimo crnogorski turizam, da će ova godina biti bolja nego što ona trenutno izgleda i da ćemo uspjeti da upravo kroz ovako zajedničko zalaganje nadomjestimo ovaj potencijalni manjak. Ovdje bi takođe izdvojio par informacija koje smo dobili od aerodroma Crne Gore, da je i nakon jedne politike vlade, gdje smo na vladi odredili desetak strateških ruta, gdje smo za tih desetak strateških ruta aerodromi su obezbedili značajne subvencije, na taj način dodatno pojačali aviopovezanost Crne Gore sa ostatkom Evrope, tako da upravo kao rezultat toga imamo trenutno pojačano interesovanje velikog broja aviokompanija koje će ove godine po prvi put letjeti za Crnu Goru i sa tržišta Skandinavije, i sa tržišta Baltičkih zemalja, i sa tržišta Zapadne Evrope. Otvorit ćemo i neka nova tržišta koja su onako malo egzotičnija za Crnu Goru, poput tržišta Saudijske Arabije. Ja se nadam da će tržište Kazahstana i Centralne Azije nastaviti ono što smo započeli prošle godine, tržište Izraela, značajan fokus na region. Tako da sve u svemu ja sam jedan umjereni optimista da ova godina u Crnoj Gori bude godina jednog takođe značajnog oporavka turizma. Da vas podsjetim da sasvim sigurno zbog svih dešavanja, zbog blokade vazdušnog prostora Rusije, jedan dio turista iz Evrope koji bi svakako možda odabrao neku udaljenu destinaciju, možda na jugoistoku Azije, će svoje ljetovanje usmjeriti na Evropu, tako da imaćemo djelimično i određene pozitivne efekte svih ovih dešavanja. Tako da evo, da sumiram, ja sam jedan umjereni optimista da će Crna Gora ove godine zaraditi milijardu eura koje smo planirali budžetom za ovu godinu od turizma.